Dobro je brojke rasu rekao je nedavno dubrovački gradonačenik, nadejući se kako će tržište Velike Britanije, s kojega najviše gostiju stiže u Dubrovnik, popraviti stiku ove sezone i donekle poboljšati poraznu statistiku. Nečudi s toga što je nakon pisanja pojedinih britanskih medija brže bolje oputio pismo britanskom premijeru Borisu Johnsonu, uvjerovajući ga kako je Dubrovnik siguran grad, te kako nema potrebe da britanci koji se vraćaju iz Hrvatske idu u 14 dnevnu samoizolaciju. Mjere za Britance koji se vraćaju iz Luksemburga i Belgije su već uvedene, a stanje s brojem zaraženih u Hrvatskoj se, kazao je Johnson za britanske medije, pozorno prati. Izračne Luke Dubrovni kažu kako Britanci i dalje stižu na krajnji jug Hrvatske. Pa što se tiče avion kompanija, mi trenutno imamo najave da je nakon situacije sa španjolskom booking pojačan. Naravno, u trenutku kad smo vidjeli što se događa u Španjolskoj, odmah se upali i u nas crveni alarm, naravno nešto na što mi ne možemo utjecati, ali je izazvalo zavrinutost. Ali evo, koliko trenutačno imamo informaciju, booking je lagano pojačan u odnosu na nekoliko tjedana prije. Trenutačno Dubrovnik siže nekoliko aviokompanija iz Velike Britanije i to iz više gradova, a Maslač kaže kako je i velika potražnja. Iz Velike Britanije je popunjenost na dolaznim letovima otprilike oko 80%, što je puno puno iznad prosjeka svih ostalih letova sa drugih destinacija evropskih tako da smo izrazito zadovoljni ali evo to su prvi letovi pretpostavljamo da ima dosta tu i vaučera koje su ljudi prije trebali iskoristiti ali za sada je oko 80% evo za komentar na najave iz Velike Britanije kontaktirali smo i turističku zajednicu grada no do zaključenja priloga nismo dobili odgovor a na situaciju u Hrvatskoj i rad Hrvatske turističke zajednice kao i Ministarstva turizma danas se osvrno i komunikacijski stručnja Krešimir Macan. Na svom Facebook profilu napisao je kako je navedenima samo stalo do toga da nitko ne napiše kako ne rade svoj posao. Napravili smo sami Total Croatia Travel Info i do sad doveli tisuće ljudi. Investirali svoje vrijeme i novac. I ne žalim se na to, ali neće više proći slaganjima. HTZ ima ponudu već više od mjesec dana da digne vlastiti Viber, nisu ništa napravili. Ministarstvu turizma smo na sastanku početkom lipnja ponudili da preuzmu zajednicu ili nam daju ljude da nam pomažu nula bodova. Dovedemo ABC ni riječi na službenim stranicama HTZ-a o ovoj promociji Hrvatske. Ne trebate nas pomenuti, samo radite nešto više. Gospodine Staničić, ako niste sposobni, dajte ostavku, Ima ljudi koji taj posao mogu bolje od vas raditi, siguran sam. O važnosti britanskih gostiju za Dubrovnik više se puta govorilo, a sasvim je sigurno kako ni HTZ ni lokalne zajednice ne mogu direktno utjecati na broj zaraženih koronavirusom, no s obzirom na situaciju koja je u Hrvatskoj puno povoljnija nego u susjednim ili čak većini evropskih zemalja, postavlja se pitanje jesmo li to dovoljno iskoristili za vlastitu promociju ili je kao što to ističe Macan pojedincima samo važno da se u medijima ne spominje da ne rade svoj posao.